Sportski centar Sunrise će i ove godine biti domaćin takmičenja u tri lige. Liga malih šampiona, biznis liga i liga veterana. Ova takmičenja startuju već početkom novembra, a u toku su završne pripreme i prijave ekipa. Svake subote u prepodnevnim časovima od 9 časova do 15 časova su na programu u 4 balona utakmice uzrasta od 2005. do 2010. godišta. Posle toga u večernjim satima subotom od 18 časova pa do 23 već tradicionalno biznis liga Šapca, gde okupljamo, prošle godine i prepošle smo imali brojku od 24 ekipe. Nadamo se da ove ekipe ćemo i uvećati broj ekipa, preduzeća, firmi i da će taj broj doći blizu 40. Ono što je jako bitno za ova takmičenja je da mi imamo stvarno dobre uslove preko zime i da možemo sve ekipe koje žele da učestvuju na oba turnira da prihvatimo i da normalno neće biti nikakvih problema oko organizacije, jer opet da napomenem da 4 balona su pripremljena od ove zime za ta takmičenja. I treće takmičenje je nedeljom u prepodnevnim časovima, to su veterani, Liga veterana, znači gde je jedini uslov da imate 35 i više godina, i to je isto, ajde da kažemo, šesta godina kako se to organizuje ovde kod nas u sportskom centru. Masovnost u svim takmičenjima i vredne nagrade za najbolje ekipe i pojedince sigurno privlače posebnu pažnju, a sportski centar Sunrise i ovoga puta priprema posebna iznenađenja za sve učesnike.